I za nas je 11 kola u prvoj ligi Republike Srpske. Ono što bih želio da naglasim jeste da posle utakmice sa grupom na Vrbasu, posle derbija kola, mi se nalazimo na čelnoj poziciji na tabeli i ono što je isto sjajna stvar za nas jeste da smo na zadnjih 9 utakmica ostali neporaženi i da na tim utakmicama nismo primili gol. Posle uvodnih 11 utakmica na 10 nismo primili gol i nadamo se da će se taj niz nastaviti i dalje. Mi ćemo ići od utakmice u utakmicu i nastojati da se sloga koja je kao klub iznad svakog pojedinca održi što duže na prvom mestu, što je i cilj i uprave kluba i nas samih igrača, što je postavljeno kao cilj ispred nas, tako da ćemo mi ka tome ići. U subotu nas očekuje utakmica protiv Tekstilca i Dervente od kuće u Doboju i nadamo se da ćemo tu utakmici kao i na svakoj utakmici do sad ići na 3 boda i da ćemo sa pobjedom otići u novi grad. U subotu dočekamo ekipu Tekstilca iz Dervente, imperativ su nova 3 boda i da tako potvrdimo pobjedu protiv Krupe. Imamo niz od 9 utakmica bez primljenog gola, trudit ćemo se ka tome da taj niz što duže traje, idemo utakmicu po utakmicu. Mnogo nam pomaže odbrana dole i sigurno da oni nam smanju taj posao. U okviru 12. kola MTL prve lige Republike Srpske u goste nam dolazi ekipa fudbalskog kluba Tekstilac iz Dervente. Očekujem veoma zahtjevnu utakmicu s obzirom na okolnosti koje su nas zadesile na prošloj utakmici. Ovu utakmicu igramo bez 3 standardna igrača, ali smatram da nas to neće omesti u ostvarenju našeg cilja. Ovom prilikom bi želio da pohvalim naše sjajne golmane kao i čitavu ekipu koja sjajno funkcioniše. Također ovom prilikom želio bih i da pozovem naše navijače da dođu na utakmicu i pomognu nam ka ostvarenju našeg cilja.